U cilju obilježavanja krsne slave opštine Prnjavor održat će se niz manifestacija. Zvanično obilježavanje započelo je judo kampom 3. avgusta koje je obuhvatilo 350 učesnika, dok će 15. avgusta za sve poljoprivredne proizvođače biti održana 3. izložba rasnih grla stoka, čiji je otvaranje predviđeno u 9.30 časova. Ovo je jedna manifestacija koja ima prije svega za cilj promociju poljoprivredne proizvodnje, u svakom slučaju ovdje se misli na stočarstvo. Ona se sastoji iz dva dijela, jedan je dio takmičarski, drugi je dio revijalni. U takmičarskom dijelu ćemo imati 34 grla koja će biti izložena, u 5 kategorija će biti dodijeljene novčane nagrade za prvo, drugo i treće mjesto. Ove godine opština Prnjavor obilježit će i godišnjicu obaranja Guinnessovog rekorda u pripremi riblje čorbe koje je predviđeno u nedjelju 16. avgusta od 12 časova na jezeru Drenova. Drugu godinu zaredom održat će se i Preobraženska litija. 18. uoči našeg praznika, uoči naše slave, u 17 časova imati bogosluženje u hramu Svetog Georgija. Potom ćemo krenuti oko 18 časova u formiranje litije. Litija će proći Beogradskom ulicom, staće kod spomenika palim borcima u Prnjavoru. Tu će se odati počast i molitva za pale borce. Na praznik Preobraženje 19. avgusta obilježavanje krsne slave opštine počeće svetom liturgijom u crkvi i polaganjem vijenaca u spomen hramu na Vučijaku. I ono što je ključno, to je krsna slava naše opštine koja će biti u srijedu. Ona će započeti onako kako to dolikuje sa molitvom, to jest molitvenim obredom koji će se održati u crkvi, bogosluženjem koje počinje u 9 časova. Poslije bogosluženja ićemo na Vučijak da odamo počast palim borcima, svim palim borcima opštine Prnjavor, to je u 11 časova gdje ćemo položiti vijence. Načelnik opštine Prnjavor ovom prilikom je pozvao sve sugrađane da prisustvuju nizu manifestacija povodom obilježavanja krsne slave, kao i da posjete Prnjavorski vašar koji će se održati 18., 19. i 20. avgusta.